čemu biste vi odmah krenuli raditi? Dakle, mi smo predstavili jedan sveobuhvatan plan što se tiče, pa možemo to zapravo nazvati nastavkom mirovinske reforme koja je krenula tamo negdje 2000. Dakle, trebalo bi nastaviti jačati drugi stup. Dakle, prvi korak je jačanje drugog stupa. U prvoj fazi bi to bilo sa 5% na 7%, uz istovremeno smanjenje prvog stupa sa 15% na 13%. Međutim, prije toga bi, dakle, 2-3 godine prije toga bi formirali jedan fond za stabilizaciju mirovinskog sustava koji bi se zapravo punio iz poreznih i nekih drugih prihoda države, kako bi se zapravo u njemu akumuliralo dovoljno sredstava za nadomjestak onoga što eventualno u prvom stupu pofali, kako se to ne bi moralo kompenzirati iz samog proračuna. Naravno, to bi bilo moguće napraviti u jednom mandatu vlade, ali onda bi u budućim mandatima zapravo taj omjer postotaka trebalo dalje nastaviti mijenjati u korist drugog stupa. Uz to, naši neki prijedlozi jesu išli u smjeru i nečeg što se već sada u ovim izmjenama mijenja, dakle u smislu da se ljudi mogu slobodnije kretati sa svojom štednjom između kategorija mirovinskih fondova. Dakle, trenutno postoji ona obaveza prelaska iz A u B, iz B u C kategoriju, dakle to zapravo, taj mehanizam je dobro da postoji, ali isto tako je dobro da se ljudi mogu reći, ok, ja ne želim da se mene prebaci u neku drugu kategoriju. Imali smo prijedloge u pogledu više opcija isplata mirovina, dakle kada dolazimo u fazu isplate da ljudi imaju više mogućnosti izbora. Također, potrebna je dodatna liberalizacija ulaganja mirovinskih osiguravajućih društava, što je nešto drugo nego mirovinski obvezni fondovi, s obzirom da vidimo da trenutno tamo zapravo nema konkurencije, imamo samo dva mirovinska osiguravajuća društva, od čega je jedno državno i koje je zapravo izguralo kompletnu konkurenciju. Isto tako i obvezni mirovinski fondovi trebaju imati isto malo više prostora za ulaganja u neke druge vrste imovine, a i oni trebaju malo tu inicijative pokazati. Dakle, imali smo tu cijeli niz prijedloga za koje smo sigurni da bi dugoročno smanjili pritisak na državni proračun, a isto tako da tako kažem ljude nagradili, oni koji više rade i koji više si uplaćaju u mirovinski fond, da stvarno imaju onda i veće mirovine i sigurnije mirovine. Da ne ovisi o tome da li će neke buduće vlade dobro upravljati ili neće, nego da imaju svoju ušteđevinu koja bi zapravo bila dostatna za dostojnu kvalitetu života u mirovini.